Maj uvek donosi mnogo aktivnosti u oblasti prosvete. Neka su takmičenja već završena, a neka tek predstoje. U osnovnoj školi Heroj Janko Čmelik u Staroj Pazovi najavljuju učešće mjuzikla Eni na pokrajinskoj smotri dečijeg pozorišta. Recitator Andrej Simendić se sprema za republičku smotru recitatora, a krajem mjeseca sedmoro učenika odlazi na republičko takmičenje iz slovačkog jezika. Očekuju i nagrade sa međunarodnih literarnih i likovnih konkursa. Dvoje učenika, pišući literalne sastave, odlaze u Slovačku po svoje nagrade sa svojom nastavnicom, a također i troje učenika slikajući, crtajući, učestvujući na likovnom konkursu, odlazi također u organizaciji, ono prvo je u organizaciji Nacionalnog saveta, a ovo drugo je u organizaciji Matice Slovačke. Dok se osmaci spremaju za završni ispit, istovremeno je u toku upis i testiranje budućih prvaka kako u slovačko, tako i u odeljenje na srpskom nastavnom jeziku kao novina u ovoj školi. Ima zainteresovanih i učenika i roditelji i sam upis je u samom toku. 1. septembra se spremamo da otvorimo odeljenje kako na slovačkom nastavnom jeziku, tako i na srpskom nastavnom jeziku. Učenici sa svojim nastavnicima za 11. maj spremaju program povodom dana škole koji će biti održan u pozorišnoj sali sa početkom u 18 časova.